الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Nakon zahvale uzvišenom Allahu Đelešanuhu i salavata i salama na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda alaihi salatu wasalam, treba da progovorimo nešto večeras, kako smo to naslovili, o izgubljenom blagu. Dvije riječi, izgubljeno i blago. Zašto je izgubljeno i kako je to blago? Da bismo to razumjeli, moramo jedno pitanje imati riješeno. A to su Allahove riječi, وَإِنْ تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَ Ako budete brojali Allahove blagodati, nećete ih moći pobrojati. Međutim, iščitavajući Kur'an, naši učenjaci kažu da Allahovi blagodati imamo dvije vrste. Dunjalučki, u vidu zdravlja, imetka, života u krajnjoj liniji, celokupnog, otkucaja naših srca, bubrega, vena, krvi. Bilo ko od nas, u bilo kojem trenutku, srce da mu stane, ne može ništa. Znači, isključivo Allahova blagodat. Ti zaspiš, ne znaš ništa. Srce ti kuca. Neovisno od tebe. Znači, nije to tvoje. Udi u tome. I to su te dunjalučke blagodati od kojih je najveća blagodat po mišljenju većine čak svih razumnih ljudi zdravlje. Jer kako kaže jedna stara arapska poslovica, zdravlje je kruna na glavi zdravih koju vide samo bolesni. Pa i metak, pa i ostalo su. I to te Allahove blagodati podijeljene su među svim njegovim stvorenjima. Čak i onima koji vjeruju u njega, i onima koji ne vjeruju u njega, i onima koji ga psuju, i onima koji ga veličaju. Allahove blagodati, te vrste dunjalučka dobra podijeljene su među ljudima. I postoji pravilo koje je Kur'an postavio i sve ranije objave. Te dunjalučke blagodati nisu dokaz da te Allah voli, niti da te Allah ne voli. Nafaka. Allah daje šta hoće, kome hoće, koliko hoće, po svojoj mudrosti. I tu ne možemo promijeniti ništa. Mi nećemo večeras govoriti o tim vrstama blagodati. Ova druga vrsta blagodati nas interesuje, a to je blagodat imana, blagodat dina, blagodat da budeš Allahov rob. To je blagodat za koju nas Kur'an uči da je Allah daje samo onima koji voli. Tu blagodat daje samo onima koje voli. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men yuridillahu bihi khairan
i yufaqihu fi din. Kome Allah želi dobro, nadahne ga, da mu želju da razumije vjeru. I prvi korak, kada ta blagodat kuca na vrata čovjeka, a nema je veći, to je po konsenzusu uleme veća blagodat od zdravlja. Zdravlje je najveća dunjalučka blagodat. Ali din da ti zakuca na vrata, da ti zakuca na srce, to je blagodat koja je veća od bilo čega što čovjek može zamisliti. Kazat ću vam nešto vezano za Jusufa alejhiselam. Jusuf alejhiselam 40 godina bio je daleko od svoga oca Jakuba. Alejhim assalatu wassalam. 40 godina. Jakub alejhiselam oslijepio plačući. Izgubio vid. I nekada ima dio, mi imamo u biografijama uleme, kao imam Tirmizi. Imam Tirmizi oslijepio plačući. Ali čitajući hadise poslanika za srna. I plačući u noćima, učeći dove i tako dalje. Od plača oslijepio. I dolazi mu glasnik, kako stoji u suri Jusif, Vođa el Bešir. Dolazi glasnik od Jusufa. I donosi mu košulju Jusufovu, gdje ima Jusufov znoj, i kao muđiza da stavi na lice njegovog oca i vrati se vid. Muđiza Božih poslanika. Pita Jakub glasnika, kako stoji u nekim predanjima, kako si mi ostavio Jusufa? Imajte u pozadini da ga 40 godina nije vidio, da je zbog plača od tuge za rastankom sa njim oslijepio. Pita, kako si mi ostavio Jusufa? Kaže glasnik, vallahi u hajru, namjesnike, veziru, misiru, u Egiptu. Kaže njemu Jaku, ne pitam te za to, kako si mu vjeru ostavio. Kaže, vallahi u hajru, drži se vjeri. Kaže Jakub, tek sada. To jest, tek sada je blagodat potpuna kako treba. Tek sada. Zbog toga ćemo mi o tom blagu, o toj blagodati koju Allah Đelešanuhu daje samo onim robovima za koje zna da su zaslužni, kako kaže Allah Đelešanuhu, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Allah najbolje zna kome će poslanicu svoj povjeriti. Kaže ulema, misli se na izbor poslanika i misli se na izbor vjernika u poslanike. Govorit ćemo o toj blagodati u okviru hadisa kog bilježi Imam Muslim, u kome stoji da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Zaqa ta'mal iman men radiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulan." Zaqa ta'mal iman, osjetit će slast imana, slast, men radije billahi rabben, ko bude zadovoljen sa Allahom kao gospodarom, wa bil islami dinen, islamom kao vjerom, wa bi Muhammedin rasula, i sa Muhammedom kao poslanikom alejselatu vesselam. Zastanimo kod ovog hadisa. Veliki hadis, veličanstven. Zaqa ta'mal iman, osjetit će slast imana. Allah dželle šanuhu u Kur'anu podijelio je vjernike
na dvije vrste. Muslimane, vjernike koji su vjernici. Oni koji su osjetili slast imana i koji su zavoljeli iman i koji je ušao u njihova srca i slično, i ima druga o kojima je nagovijestio i govorio njima u suri Hadž, gdje kaže وَمِنْهُمْ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ. Ima od njih ljudi koji Allaha obožavaju na granici. Da se izrazimo bukvalno. Šta znači na granici? Pojašnjava ajet. In asabehu hajrun itma'anna bi. Ako ga zadesi dobro i ako mu je dobro, on je miran, smiren i u vjeri. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala aqibihi. A čim ga zadesi najmanje iskušenje, on se vrati svojim starim stopama. I zbog toga ovaj hadis nas uči da iman ima svoj slast, da ima svoj osjećaj, ima svoju dubinu. I uči nas ovaj hadis šta su, koji su uslovi da bi to čovjek osjetio. Prvo, men radije billahi rabben, ko je zadovoljan sa Allahom kao gospodarom. Šta to znači? Sad ću vam to reći. Allah Dželešanu nas uči da on ima dvije vrste odredbi kod svakog od nas. Svako od nas u njegovom životu odvijaju se dvije vrste Allahovih odredbi. Na jednu ne možemo uticati, na drugu imamo izbor hoćemo li je poslušati ili nećemo. Prva vrsta Allahovih odredbi su njegove odredbe u smislu kosmičkog određenja, određenja sudbine. Kad ćemo se roditi? U kojem vremenu? U kakvom obliku? Koliko dugo ćemo živjeti? Kako ćemo živjeti? Na kojem dijelu zemlje ćemo se roditi? U kojem dijelu zemlje ćemo umrijeti? Kad ćemo se razboljeti? Kad ćemo ozdraviti? Kad će ovo? Kad sve te stvari odvijaju se nad nama bez naše volje? I pazi sad. Hadis obuhvata i taj dio Allahove odredbe. Kad budemo zadovoljni sa onim što nam je Allah Dželešanu odredio, sudbinom, kosmički, je li to u redu? Znajte dobro da mnogo nemira i mnogo nezadovoljstva u životu današnjih čovjeka proizilazi iz toga što je nezadovoljan Allahovom odredbom za njega u smislu šta je, kako se rodio, kud je. Ti dan danas imaš ljudi, evo nećemo uzeti, iako ima i ti slučajeva promjene spola i ne znam nija svega toga nečega, ali uzmimo recimo najbolnije pitanje za ljude i metak. Vrlo često čuješ ljude, kako on ima, ja da nemam to, otkud to sad, kako to, je li to pravedno? Ili recimo desi mu se nešto i kaže, pa kako Bože, samo mene, samo ja, zašto ja, kako ja? Stalno se nešto buni protiv ti i zato mi imamo hadise koji nas uči kako da se odnosimo prema tim odredbama. Zar nije poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio naricanje, kidanje odjeće, udaranje po licu? Šta je svrha tih propisa? Svrha tih propisa je da se čovjek ne ljuti na Allahovu odredbu koju je odredio on kosmički. To je njegova odredba. Kad neko umre, pa kada je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme umro sin Ibrahim, rekao je, oči plaču, tužni smo, ali ne govorimo ništa što bi naljutilo naše gospodare. U nekim predanjima stoji da Allah Dželešanu u hadis kuciju rekao, ko nije zadovoljan mojom odredbom, nek sebi traži drugog gospodara. Znači, taj dio Allahove odredbe vrlo je bitan. I kad se čovjek, vjerujte mi,
Probajte to. Kad se čovjek pomiri s tim u životu, posebno u vremenima iskušenja, da je to od Allaha Đelešanu, njegova odredba. Naravno, to ne podrazumijeva da mi pasivno sjedimo, ne rješavamo problem koji nas je zadesio, kao što je liječenje. To nam je naređeno šerijatskom odredbom. Znači, to ne podrazumijeva to. Ali kad ti znaš da je od Allaha Đelešanu i da sve drugo što se dešava oko tebe, to samo uzroci koje Allah Đelešanu daje i može da ih ukine kad god hoće. Kad god hoće. I zato naši učenjaci kažu najbolje rješenje za svaki problem je dova. Zašto? Zato što je u stvari to što nas je zadesilo od Allaha Đelešanu. I mi njega kad molimo, on zna šta je nama najbolje. I rješava i otklanja od nas to što nas boli i pati i muči. To je taj prvi dio koji čovjeku daje smirenost kroz ovaj život. I on zna da mu je tačno određen ne sekund, nego djelić sekunde. Kad će preseliti? I on se ne sekira plaho, ne razmišlja o tome, on razmišlja šta da uradi u tom vremenu koje mu je dato. A nije opterećen vremenom kad će doći melek smrti. I obrnuto. Znači, sve te stvari koje se dešavaju čovjeku u životu čine ga smireni. Druga vrsta Allahove odredbe koja se dešava kod nas su Allahove šerijatske odredbe. To je u stvari ispit za nas. Slušajte me dobro. Ovo zapamtite. Kad su u pitanju Allahove šerijatske odredbe, imamo tri neprijatelja koji nas želi odvući na jednu od dvije strane, nije mu važno koje. Prvo, neprijatelj je naša duša nenaviknuta na pokornost. Allah Đelešanu kaže inne nefse le maratum bisu illa ma rahime rabbi. Duša nagovara čovjeka na zlo osim koje se Allah smiluje. Znači, nije duša po prirodi svoje pokona. Hoće ona asije, hoće ovo, hoće ono, voli strasti. Sklona je neznanju, sklona je nasilju i borba sa svojom dušom je u stvari ona istinska prava borba. I slušajte me šta ću vam reći. Najlakše je boriti se sa drugim, tuđim dušama. Kad drugi ima problem pa ti razglabaš kako bi ti riješio, kako bi ovog... Hajde sebe natjeraj ako si heroj, svako jutro ustani u 3:30, pa klanjaj 30 minuta, uči Kur'an 20 minuta prije sabaha i da ti to postane običaj. Samo jednu stvar. Pa da vidiš koliko ti mjeseci treba, koliko ti treba dana, koliko ti treba noći. Nije fora ustati jednu noć, dvije, sedam, pet. Treba održati to što si počeo. I kažu naši učenjaci, ta borba sa sobom sadrži 4 elementa koji ih ispuni i savladuje sebe. Prvo je znanje o Allahu, poslaniku i vjeri. Da to naučiš. Drugo je da to što si naučio primjeniš u svojoj svakodnevnici. Ako si saznao da je od vjere 5 puta klanjati u džematu, klanjaš u džematu. Osim kad te savlada. I slično. Treći, da drugi podučavaš tom znanju. Jer kad čovjek primjeni na sebi, onda nakon toga dolazi do drugih
I tada njegova duša počinje, ne voli i taj, jer ti kad podučavaš druge, govoriš druge, odvraćaš druge od zla, podsjećaš i na dobro, nailaziš na kritike, na probleme, na svakakve neke stvari, to duše ne voli. I četvrto je sabor. To su elementi borbe sa sobom. Na te četiri stvari ko se navikne, kaže ulema, Allahov je rob, pravi u pravom smislu kako su Božji poslanici željeli. Drugi neprijatelj, kada je u pitanju Allahova odredba šerijetska, je šeitan. Svako jutro, slušajte me šta ću vam reći, koliko je to žestok neprijatelj. Koliko mu nije žao truda i život rizikuje da bi ti bio spriječen od hajra i dobra. Slušaj hadis. Bileži Imam Buhari da svaku noć šeitan na čovjekovom potilku pravi sihire. Džinski. Veže čvorove. Imam Buhari bileži. Sveže čvor, puše u njega, udari ga rukom da bi dobro učvrstio čvor i govori spavaj, nemoj se buditi. Pred tobom je duga noć. Subhanallah. Mi mu mrsko svaku noć. Samo da ti ne bi ustao. Klanjati. A kaže Boži poslanik, kad čovjek ustane i spomene Allahovo ime, odveže se jedan čvor. Kad abdesti se, odveže se drugi, kad klanja, odveže se treći. I onda nema gotovo. Svaku noć. Također Boži poslanik poslanik kaže, kad čovjek ustaje, žuri prema njemu šeitan i govori, počni sa zlom. A ide žuri prema njemu i melek i govori mu, počni sa dobrom. I ako čovjek ustajući spomene Allahovo ime, šeitan se udaljuje, melek bude blizu njega. Nikada mu ne dosadi. I zbog tog neprijateljstva takve vrste, Allah Dželešanu nam u Koranu naređuje samo jednu stvar što se tiče toga. Da tražimo kod Allaha utočište od njega. E'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ne može tu ništa drugo pomoći. On ne odustaje. I treći neprijatelj, to su ljudi koji te odvode od hajra i dobra. A to je loše društvo. Loše društvo koje nekad može biti pogubnije za čovjeka od svega ovog drugog. Posebno u početcima dok čovjekova duša se ne navikne na hajri, na dobro, sklon je tome da ga odvedu ljudi sa pravog puta. I zbog toga čovjek treba da pazi s kim se druži, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, čovjek je vjere svoga prijatelja, pa gledajte s kim se družite. Ta tri neprijatelja, slušajte šta ću vam reći sad. Svejedno mu je, svejedno im je, u šta ćete odvest, oni su zadovoljni, samo da te skrenu s pravog puta. Kaže ulema, odvode čovjeka ili u ekstremizam, da pretjera u primjeni vjere i vjerskih propisa ili u zanemarivanje, a to je da ne radi vjeru i vjerske propise. Samo nek nisi na sredini, na srednjem putu. Svejedno je šeitanu. Ili ti pretjerao, kao što su recimo isposnici koji su slijedili ranije poslanike. Pretjerali i u tom pretjerivanju uveli neke nove stvari koje nisu propisane i učinili su vjeru teškom. Primjer za to su i u ovom našem umetu još u davna vremena, od vremena ashaba, ljudi koji su se nazivali Haridžije. Poslanik sa selema je rekao da će čak ashabi Božijeg poslanika svoj namaz i svoj post i učenje Kurana smatrati malim u odnosu na ono što oni rade. Ali kaže Božiji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Kur'an ne prelazi njihova grla,
nije došao u srca, nema razumijevanja vjere. Znači, potpuno je svejedno da li je otišao previše u jednu stranu ili je otišao previše u drugu stranu. Islam kao din je došao sa sredinom, sa umjerenošću, i to je pravi put. Kad čovjek bude zadovoljan s tim, Allahovom kosmičkom odredbom, Allahovom šerijetskom odredbom, onda kad izgovori La ilaha illallah, to bude iz dna srca, u smislu: gospodaru, ja priznajem da si ti mene stvorio, ja radim ono što mogu, što je u mojim mogućnostima od onoga što si mi naredio. I to znači biti zadovoljan sa Allahom kao gospodarom. A što se tiče zadovoljstva sa Islamom kao vjerom, subhanallah, slušajte me dobro. Mi smo ljudi stvoreni od stvoritelja od kojeg ne možemo apsolutno trenutak. Poslanik s.a.v. je svaku noć i svako jutro molio Allaha: Ja hayyu ja qayyum bi rahmetike estagith aslih li še'ni kule wa la takilni na nefsi tarfata ayn. O ti živi vječni koji sve održavaš, tvojom milošću te molim, svako moje stanje popravi i nemoj me prepustiti samom sebi nikoliko treptajoka. Nikoliko treptajoka. I ti sad koji si Allaha toliko potreban, kako kažu naši učenjaci, više od hrane i pića, jer hranu i piće koristiš 3-4 puta dnevno do 5 puta, a bez Allahove upute, bez jednog trenutka, ne možeš. I u svemu tome, u tom svom putovanju od rođenja do smrti, do kabura, do sudnjega dana, pa do vječnog dženeta, problemi koji su tu, koji su prepreke koje su postavljene, koje mora proći svaki čovjek, i sad zamisli blagodati. U tom neznanju, u tim opasnostima, dođe ti neko i kaže: uradi ovako, uradi ovako, uradi ovako, i bit će dobro. Uradi ovako, uradi ovako, uradi, bit će dobro. To je din u stvari. Jer je Allah Dželešanu preko svojih poslanika, nama, robovima, došao i rekao: uradite ovako, uradite ovako, uradite ovako. I slušaj me dobro, molim. Namaze koje klanjamo, nama trebaju. Wallahi, nama trebaju. Nama. Mi ne možemo bez njih. Jer svi ti propisi koje Allah Dželešanu poslao preko svoga poslanika imaju za cilj nas da pripreme i da sačuvaju od zla, da pripreme za dobro koje Allah Dželešanu obećao preko svojih poslanika. I da nas sačuvaju od zla na koje je upozorio preko svojih poslanika. I zato namazi, post, zekati, sadake, dobročinstva prema stvorenjima trebaju nama prije svega. I zato se u ajetima koji govore o sadaki, koji govore o davanju, spominje: وَقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ, pripremite to za sebe. Ne daješ ti, bolan, to nekome, onom tamo, njemu. Daješ njemu privremeno, ali to u stvari tebi treba. Tebi. Poslanik sa selem, kada je govorio o džehennemu, pa je rekao: ittaku nara wa lev bi šiqqi tamra, sačuvajte se džehennema makar sa pola hurme. Znači, to pola hurme ti si dao kome? Nekome. Ali to pola hurme što si dao, to davanje treba tebi.
tebi da tebe sačuva, odnosno da Allah sačuva od džehennemske vatre. I kad to čovjek sagleda, kad dođeš ti u situaciji kakvo jesi, na ovom si dunjaluku, nemaš kud, kogod se je rodio pred Allaha mora doći. I dođe ti neko i kaže ti vako ćeš, vako ćeš, vako ćeš, poslušaj me i bit će dobro. Bićeš sačuvan tog zla, te nesreće, ovoga. Dobit ćeš ovo, dobit ćeš ono, dobit ćeš ovo. To ti je najveći prijatelj u stvari. I zato kad to tako sagledamo, dođemo do toliko jasnog ajeta u kome Allah dželešanu kaže en nebiju aula bil mu'minine min anfusi. Vjerovjesnik je vjernicima preči od njih samih sebi. Nemaš kud. Znači, put je pred tobom. Svi ljudi koji su stvoreni na zemlji, živjeli, žive i živjeće, njihov put je jasan. Žive, koliko im Allah odredi, umiru, bit će proživljeni i bit će pitani. Ne može se izbjeći. Nema trećeg mjesta. Ili džennet, ili džennet. I zato nam je din bitan. Tu je u stvari din. Radiš ovako, ovako sačuvaš se ovoga i slično. I poslanikom Muhammedom, da čovjek bude zadovoljen, to znači, kako kažu naši učenjaci, da vjerujemo u sve što nas je obavijestio, da se pokorimo svemu što nam je naredio, da ostavimo sve što nam je zabranio, da Allaha obožavamo kako ga je on obožavao, da dajemo prednost njegovom govoru nad svakim drugim govorom i da ga volimo zbog Allaha dželešanuhu više od svih ljudi pa i od sebe sami. U drugom hadisu kog bilježi imam Tirmizi, imam Hakim, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko bude zadovoljan sa Allahom kao gospodarom, poslanikom, odnosno islamom kao vjerom i poslanikom Muhammedom kao vjerovjesnikom, Allah se obavezao da će ga učiniti zadovoljnim. Ja molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da nas učini od onih kojima će darovati svoje blagodati i dunjalučke i ahiretske i vjerske i osvjetske. I da nam ne uskrati svoje dobrote, on je od svih milosnika najmilostiviji. I molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da nagradi one koji su bili sebeb ovom skupu. I hoću da znate samo jedno. Sve će biti proći. U ovom vremenu kakvo jest, gdje su ljudi, ajde da tako kažemo, na naši narodno priveli u svakom smislu, najvažnije je da čovjek nađe svoj mir u obožavanju Allaha dželešanu, u robovanju njemu. I Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme mnoge stvari, kako se prenosi od njega, volio raditi puno, ali je namjerno se ograničavao na određena vremena da radi, da bi uputio svoj umet što oni mogu podnijeti, a ne što poslanik može podnijeti. I zato slušaj me, sinko, nemoj da te sunce dočeka, a da nisi budan. Ustani, spomeni Allaha dželešanuhu, ako ne znaš dovu za buđenje, reci Bismillahirrahmanirrahim, možeš i Bismillah, uzmi abdest, klanjaj dva rekata, ako je vrijeme sabaha, klanjaj sabahski sunnet, ako nije vrijeme, klanjaj na filu, sprema se za džamiju, klanjaj sabah u džamiji. Poslanik sa srlem kaže, ko klanja sabah u džamiju, Allahovo je zaštiti tog dana.
A onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem propisao muslimanu da spominje Allaha dok sunce ne izađe, uči Kur'an, uči zikr, uči dove, koje su štit i zaštita. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko posle sabaha, odnosno dok sunce ne izađe, kaže 100 puta la ilaha illallah vahdehu la šerike lahu lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli šein qadir, bit će mu to zaštita od šeitana, sihira toga dana. Plus će još biti nagrađen kao da oslobodio robove, bit će mu oprošteno toliko i toliko grijeha i tako dalje. Pa kad dođe vrijeme podni namaz inače je prvi namaz koji je Džibril alejhisselam klanjao s poslanikom nakon mirađa. Klanjaš podni. A ikindija kad dođe, ikindija je najodabraniji namaz. Hafidu ala salavati wa salati l-usta. Čuvajte sve svoje namaze, a posebno najodabraniji namaz, to jest ikindiju. Na ikindiji se mijenjaju meleci dana i noći. Oni koji su bili s nama preko dana odlaze, nose Allahu Dželešanu liste dijela koje smo radili u toku dana. Dolaze oni koji će s nama biti u toku noći. I Allah Dželešanu ih pita, kako ste ostavili moje robove? A oni kažu, gospodaru moj, zatekli smo ih na sabahu da klanjaju i ostavili smo ih na ikindi i klanjaju. Spano. Ako je stigao na ikindi? Pa je onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem propisao da se isti zikir od jutra ponovi posle ikindi. Prijakšan. Ponoviš. Isto što si učeo jutro isto. I onda klanjaš akša. Pa jaciju. I onda ideš dalje. A u međuvremenu, kažu naši učenjaci, u susretu s ljudima, u međuljudskim odnosima, musliman se ponaša u skladu sa tri principa. Nikome ne čini zlo, čini dobro svima koliko može i ljubazan i prijatan sa svima. To su temelji islamskog ahlaka. Da nas Allah Dželešanu iz svog obilja i milosti pomogne. Kulu kauli hada, astagfirullah li ve lekum ve lisairil muslimina vel muslimat, el ahya'i minhum vel amwat.